crkve nas. Kaže veliki otac Svete crkve, Sveti Jovan Zlatorski. Zaista to je jedno bitno. I što vidimo u ovome evanđelju današnjeg dana, koje je zapisao reči Gospodnje, Sveti apostol Luka. Jesmo li imali milost, imamo li milost jednima drugima ili nemamo. A mera milosti, mera ljubavi jednima drugim je beskraj. Je da bismo bili milostivi kao što je milostiv Otac naš nebeski, Otac svih nas, je beskraj. Beskraj nama nemoćnima. Ali kao što čusmo i o svetu apostola Pavla, nemoćima svojim ću se hvaliti, ne svojom silom, ne bilo čime što prolazi, nego nemoći, da se puseli sila sve iseljuća Hristo u mene, kaže Sveti apostol, Hristo, Sveti apostol Pavle, koji je ono što su apostoli u četiri evanđelja zapisali dok u njom svojim evanđelju, kao što je kaže Sveti Ave Justi, i nogi vodi nas. A da bismo evanđelje razumeli opet kao što kaže Ave Justi, stvari samo na srednje ono što kaže Otca Crkve, treba da ga živimo, primenimo. Bez obzira koliko male, nemoći i nemoći bile naše sile i beskraj naše nemoći, opet treba da primenimo, da ga živimo. I onda evanđelje razumemo svojim životom, svojim delima, da projavljamo. Jer evanđelje nije samo reč, prekrasna, lepa, koja dotiče se našeg uma, srca. Reč evanđelje je život. Stvori, stvara život. Zato samo primjenjivanjem, samo otvorenim reči Božije i možemo da je razumemo, možemo da hodimo sa Gospodom i da budemo njeni svedoci ove prolazne veku. Tu snagu i tu silu nam daje ovo sveto sabranje, sveta božanstvena liturgija reči Božije, koja je Gospod sama reč počeva i dolazi k nama i daje nam se kao zalog, zalog svoj beskraja svoje ljubavi. Samo imeći njega kao zalog za zahvalnost, blagodarnost, da izmeri njeni sa drugima i možemo da razumemo, da i da pokušamo primenimo ono kako hoće da nama čine ljudi, da tako nima, niču nima i da ne budemo pasivni, već aktivni, oni koji izlaze u susret ljudima koje srećemo, našim bližnjima, svakome kome Gospod pošalje na život. I ako ljubimo samo one koje vidimo nas, koje kako činimo, to čine i oni koji ne znaju da vas nismo Gospoda Hrista, to čine svi, i to je jedna plemenska ljubav koja je samo za pleme, rod, najbolje čini. I ova ljubav, ljubav prema neprijateljima, ne može biti od nas propatljivih tvari ljudi, već može biti samo sila duha. A po najbolje ovo ljubav i razumijeli tvorio je Sveti Silvan Atonski, podvižni Atos, koji je zahvaljujući svome učenju Svetoj Sofroniju njegove reči koji došle do nas nemoći mudrosti duha, jer sa o ljubav prema neprijatelju jeste ona ljubav koja je savršenstvo ljubav, opet rekao, u svim našim nemoćima. I da ne možemo to da dosegnemo, makar možemo da ispovedimo smirenosti srca i bića su našu nemoć, da se poučimo od Svetoga apostola Pavla, ali da to ne bude izgovor, već da uvek se trudimo, da uvek idemo jednu granicu, podignemo više svoga bića, svoga srca, ali pre svega svoga srca, jer je tu ona glavna borba koja svako od nas vodi, borba i za drugog, a opet i ti misli koji uvek dolaze i borba protiv drugog, ali tu ako pobedimo, onda smo pobedili, ali ne ono pobedom iz polja, ono pobedno kako se vode ratovi kroz sve ove vekove, nego ono borbe, unutarnje borbe, duhovne borbe, koje su svedoci, heroji duha, sveti Boži ugodnici, koji su to veliku svoju borbu, iskustvo, borbu za Hristovu ljubav, jer sva njihova borba, sva njihova podrinuštvo je bilo da se odobiju u sebi ljubav ka Hristu i da je nije ljub podele, a ono je beskreni Hristel, beskreni vrednost, sa svim rodom ljudskim, sa svim onim koji žele da čuju, mogu da čuju, otvore se oči da čuju. To je ona borba koju oni govore, to je ono što nas Gospod poziva i učešće u ovom svijetu sa branjem. Pomirjen jedni se možemo
rado, da se uvijek trudimo, da primjenimo, da imamo, ima koliko bio nemoćni, da je možemo nositi, da budemo svjedoci njene svetlosti, njene sile i celjuće reći Božje, jer jedino njome živimo i hodimo ovome veku i objavljujemo da je budući vek koji je već sada i ovdje sa nama u liku, u ličnosti Gospode, spasa našeg Isusa Hrista, koji nam otkriva i daje da molitvama i molitvama Bogu presvete Bogorodice razumemo, da tvorimo, da budemo ne samo slušalci reči Božije, nego tvorci, tvorbenici, da njeni molitvi Bogu u ovom veku i dosegnemo i onaj budući vek milošku, besprej milosti Božije, ali da opet zapamtimo da budemo milosti jedni na drugima, jer to je ono pitanje koje je Gospod i sada i onome danu kada izadno svakome od nas, jesmo li ili nismo imali milosti jedni na drugome. Njemu koji je milostivi Otac svih nas, za taj njegov Sin u svetome, da već je slavu sam sada i veku. Sveti pravedni Bogorodice, jaki majko.